Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu objelodanio je na sjednici Generalštabne odbrane i Komandnog savjeta za domaće medije i javnost, kao i za svijet, da Rusija nastavlja da razvija stari sovjetski tajni projekat S-550 kompleksa za protivvazdušnu borbu i odbranu. Projekat je zamišljen kao perspektiva u tadašnjem SSSR-u, jer je predstavljao moderniju varijantu i unapređeniju varijantu zaštite neba od agresora. Ali, nakon potpisivanja Međunarodnog vojno-tehničkog sporazuma o naoružavanju i razvijanju raketnog programa sa Sjedinjenim Američkim Državama, projekat je obustavljen. Danas, kada Ruska federacija uživa ekspanziju vojne tehnike i globalne supersile, predsjednik Vladimir Vladimirović Putin dao je zeleno svjetlo da se objedine perspektivni projekti iz oblasti protivvazdušne odbrane i strateške raketne odbrane na svim poljima. S-550 je kompleks zamišljen kao operativna raketna jedinica za podršku i zaštitu postojećim balističkim sistemima, kao i za dopunu postojećih S-400 Triumf i S-500 Prometej efektiva. S-550 bi trebalo da zamijeni dežurstva S-300 i drugih sistema kratkog, odnosno srednjeg dometa. Tehničke specifikacije sistema su još u fazi industrijske, odnosno proizvodne tajne, ali se špekuliše i nagađa da je najbliži sistemu S-500 Prometej, sa nekim manjim opcijama sposobnosti, ali sa visokim specifikacijama u gađanju ciljeva, hipersoničnom stravičnom brzinom, kao i u eventualnom praćenju, presretanju i obaranju dalekih osmatračkih letačkih ciljeva. Da li bi to značilo da S-550 pogađa i obara kosmičke mete van atmosfere? Ostaje da se vidi. Ali svakako, ovaj sistem bit će mobilniji i jeftiniji za budžet odbrane ruskih oružanih snaga. S-550 ulazi u isporuku i borbena dežurstva koordinisano početkom jula naredne godine.